34-godišnji muškarac inicijala VP iz Beograda priveden je zbog sumnje da je širio paniku tako što je na društvenim mrežama objavio lažnu vest koja je uznemirila građane Srbije o uvođenju 24-časovnog policijskog časa, prenose beogradski mediji. On je priveden u svojstvu građanina na saslušanje kako bi bile utvrđene sve okolnosti u vezi sa objavom na Twitteru da će večeras biti uveden policijski čas od 24 sata koji će trajati, kako je objavljeno, verovatno do 15. aprila, kao i da će samo po jedan član domaćinstva moći da izađe iz kuće svaki drugi dan do prodavnice i nazad. Njemu je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Beogradu. Za širenje panike predviđena je zatvorska kazna od 6 meseci do 5 godina.